Zemljište pored Foče je samo jedna od 17 lokacija u Republici Srpskoj koju bi armija Bosne i Hercegovine uz pomoć Ustavnog suda da uknjiži na svoje ime, sa idejom da jednoga dana uz Drinu stacionira i NATO kao stalnu vojnu prijetnju Srbiji. To su, kako objašnjava analitičar iz Banja Luke, Anđelko Kozomara, jasni planovi Sarajeva i otuda i odluka Ustavnog suda BiH o knjiženju na BiH više od 250.000 kvadratnih metara zemljišta u opštini Foča, koje je u posjedu Republike Srpske. Kozomara je za Sputnik precizirao da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine najnovijom odlukom ukinuo presudu Okružnog suda u Trebinju još iz januara 2018. godine o vlasništvu Republike Srpske nad tom teritorijom i predmet vratio tom sudu na ponovno odlučivanje, naravnu sugestiju da odluči da to zemljište bude dodijeljeno Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine. To, osim dizanja političkih tenzija, stvaranja nesporazuma i optužbi na račun Republike Srpske, u praksi neće proizvesti nikakvo dejstvo, jer to zemljište bi, kao i sve odluke te vrste, trebalo da uknjiži Uprava za geodetske i imovinsko pravo poslove Republike Srpske, a ona to neće uknjižiti, nedvosmislen je sagovornik Sputnika. U Dejtonskom sporazumu je, kako podsjeća, jasno rečeno da Bosna i Hercegovina nema nikakve imovine. Problem je, kaže, što Ustavni sud, takav kakav je, isključivo donosi nezakonite antidejtonske presude koje su protiv interesa Republike Srpske. U praksi, dakle, to ne bi trebalo da ima bilo kakve posljedice, ali će imati velike političke posljedice, nesporazume, optužbe i prijetnje raznim intervencijama međunarodne zajednice, odnosno ambasadora zemalja Kvinte, koji sada donose sve odluke i upravljaju političkim rukovodstvom u Bosni i Hercegovini, ocjena je ovog analitičara. Reč je o velikoj površini na teritoriji Foče koja pripada Republici Srpskoj, i to između Foče i Goražda, koje je deo entiteta Federacije Bosne i Hercegovine. Tu je, objašnjava Kozomara, u vrijeme SFRJ bila vojna kasarna i poligon za obuku. Plan Sarajeva. Na to zemljište bi, prema planu Sarajeva, u prvo vrijeme trebalo da se useli vojska Bosne i Hercegovine, ali on napominje da se u BiH nadaju da će jednog dana ona ući u NATO pakt. Podsjećam da je Foča na samoj obali Drine, blizu Srbije, i zato je njima toliko stalo da na granici bude NATO vojska, da imaju stalnu vojnu prijetnju prema Srbiji. Njih zanima da sutra NATO dođe u Bosnu, da ima rakete prema Srbiji, da onemogući takozvani maligni uticaj Rusije u Bosni. To su jasni planovi šta nameravaju da urade, objašnjava naš sagovornik. Na pitanje šta će se desiti ako Ustavni sud u konačnoj presudi to zemljište dodijeli Bosni, a Republika Srpska katastarski to tako ne bude htjela da zavede i može li doći do pokušaja ulaska vojske BiH na tu teritoriju, Kozomara je mišljenja da je to nemoguće bez papira o vlasništvu. To bi bio otvoreni sukob entitetske policije sa armijom BiH. Do toga, međutim, gotovo sigurno neće doći. Armija Bosne i Hercegovine je formirana od 3 nacionalne brigade. Srpska je stacionirana u Banja Luci, Bošnjačka u Tuzli i Hrvatska u Mostaru. I ta vojska je više igračka nego ozbiljna armija, objašnjava Kozomara, zašto ne očekuje takav scenarij. On ističe da je sada vidljivo koliko je bilo naivno rukovodstvo Republike Srpske kada je 2003. godine ukinulo Ministarstvo odbrane i vojsku Republike Srpske, koja je po Dejtonu pripadala entitetima i to prepustilo u nadležnost BiH. Kada je 2003. godine vojska Republike Srpske data u sastav armije BiH, tada je rečeno da će sva neperspektivna vojna imovina pripasti lokalnim zajednicama, a sva perspektivna u sastav armije Bosne i Hercegovine. Neke komisije su sele i proglasile šta je perspektivna imovina i sada ima 17 perspektivnih lokacija u Republici Srpskoj koje treba da pripadnu armiji BiH, objasnjuje Kozomara. On napominje da je i sporazumom o tome utvrđeno da armija Bosne i Hercegovine može samo da koristi te lokacije, ali ne i da bude njihov vlasnik. To je jasno reklo i rukovodstvo Republike Srpske još 2006. godine, od čega ne odstupa, što je u skladu sa Dejtonskim sporazumom prema kome Bosna i Hercegovina nema imovinu, već samo entiteti. U Sarajevu su, kako kaže Kozomara, ćutali nekoliko godina i onda pokušali da to uknjiže kao vlasništvo i izgubili na svim sudovima. I onda su se okrenuli Ustavnom sudu gdje sede 3 stranca i 2 Bošnjaka koji uvijek preglasavanjem donose odluke mimo Dejtonskog sporazuma na štetu Republike Srpske. Otuda i reakcija srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da se tu radi o očiglednoj pljački i otimačini
koja pokušava da se legalizuje odlukama Ustavnog suda, koji u kontinuitetu krši Ustav i radi protiv Republike Srpske. Na pitanje kako se Hrvati drže u toj priči, Kozomara kaže: mudro ćute.